120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać, a ovo su vesti za 13. jun. Danas je održana 28. sednica Skupštine opštine Plandište sa dnevnim redom od samo tri tačke. Najvažnija je bila odluka o drugom dopunskom budžetu, kojem su ukupni prihodi i primanja kao i ukupni rashodi opštine Plandište planirani u visini od 670.252.947 dinara. Najveće promjene su se desile povećanjem apropriacije za nov projekat sanacije čvorišta na vodovodnoj mreži Plandište druga faza. Udruženje Otvoreno srce sveta svečano je otvorilo svoje nove, kompletno opremljene prostorije u objektu koji je udruženju donirao Milan Popović. Zahvaljujući drugim ljudima dobre volje, kuća je renovirana, obezbeđen je neophodan nameštaj i sadržaj za radionice, edukaciju i boravak lica sa smetnjama u razvoju koje udruženje okuplja. U okviru festivala Cirkuliranje, koje će u Vršcu biti održano od 14. juna do 16. juna, u Domu vojske sutra od 18 sati biće otvoreno 5 izložbi, dok će u prostorijama Planinarskog doma Vršac za sve vrijeme trajanja festivala biti organizovan humanitarni kamp Budi i ti human za pomoć deci oboleloj od kancera. U petak 14. juna od 18 časova na letnjoj sceni salona kod Porte udruženje Tačka susretanja, Unija srednjoškolaca, lokalni tim Vršac i Crveni krst Vršac organizuju humanitarno-humorističko veče Smeh kao lek za Jovanu Jovanović. U večeri učestvuju muzička škola Josif Marinković, gimnazija Borislav Petra Braca, poljoprivredna škola Vršac, školski centar Nikola Tesla i hemijsko-medicinska škola. Mesna zajednica Izbište 15. juna organizuje 10. festival Banatske kuhinje. Festival je takmičarskog karaktera, a prijave ekipa su moguće do 14. juna. Do kraja dana sunčano i toplo, a isto vrijeme nas očekuje i sutra. Najviša dnevna temperatura u Vršcu do 34 stepena. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijetno. 120 sekundi. Televizije Banat.